Pod predsjedništvom Dušana Milićeva održana je treća sednica opštinskog veća, na kojoj je jedna od najznačajnijih tačaka bila posvećena utvrđivanju predloga odluke o uknjiženju osnovnih sredstava u poslovne knjige budžeta opštinske uprave, a radi se o gasnoj mreži. Naime, ova odluka je preduslov da se gasna mreža u opštini Žitište poveri javno preduzeće Srbija Gas, koji bi u buduće bio i distributer gasa, a na taj način bi i cena gasa krajnjim potrošačima bila jeftinija. Članovi veća utvrdili su i predlog odluke o obrazovanju Saveta za bezbednost sa predlogom rešenja o izboru predsjednika i članova ovog saveta. Prihvaćen je i zahtev javno komunalno stambenog preduzeća EKOS da se dodele sredstva za podizanje poljozaštitnih pojaseva, agrošumskih proizvodnih sistema i lovnih remiza. Utvrđen je i predlog da se dosadašnjoj Begejskoj ulici u Ravnom Topolovcu izmeni ime i da se da ime vodnika Ljubiše Lazića, koji je kao vojno lice na zadatku poginuo u kasarni u Bjelovaru. Članovi opštinskog veća dali su i saglasnost za izgradnju ekočesme u Hitinu.